bace Hrvati u domovini izvan domovine. Oni su sotomskim planom htjeli baciti i bacili su stigmu, kaznu na naš pravilan, opravdan, međunarodno pravno priznat, blistav, pobjednički vojno-redarstveni pothvat Oluju, ali htjeli su baciti jaram na našu djecu, ali prevarili su se. Nećemo im dozvoliti jer znamo kako ćemo stati na kraj toj međunarodnoj prevari. Saborskom rezolucijom iz 2001. i iz 1999. jasno obvezuju sve hrvatske vlade da, citiram, rezultat rada Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju ne smije biti izjednačavanje krivnje i amnestiranje agresora. Gospodo, izdali ste nas, niste poštivali svoju odluku u Saboru donešenu. Jesmo li zato da idemo na plebiscit i referendum?